الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أعلى وأكبر الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر ممن بغى وتجبر الله أعلى وأكبر الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر ممن بغى وتجبر وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوف ألا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون Allah obećao da će one među vama koji budu vjerovali i dobra djela činili sigurno namjesnicima na zemlji postaviti, kao što je postavio namjesnike one prije njih, i da će im zacijelo vjeru njihovu učvrstiti, onu koju im on želi, i da će im sigurno strah bezbjednošću zamijeniti. Oni će se samo meni klanjati i neće druge meni ravnim smatrati, a oni koji poslije toga budu nezahvalni, oni su pravi griješni. Oni su pravi griješni. Oni su pravi griješni. Oni su pravi. Allah, tezoli vankare Muhammed, hitmesin ca Allah, la ilaha illallah. Studio, studio, studio. Kevser, Kevser, Kevser. Allah, there's only one God and He created Adam and we are the children of Adam. Allah, la ilaha illallah. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Uzvišeni Allah tebareke ve teala vjernicima u Kur'anu navodi najlepše primjere i govori im i kaziva najlepše priče i najlepše događaje koji su se zbili. Kur'anske priče i kur'anska kazivanja ne mogu se dokidati. Jer bi dokidanje priča značilo
da je ona prva vijest koja je bila o tim pričama neistinita. Pa kada se kaže da je jedan od naroda završio na takav i takav način, onda ne može doći druga verzija te priče, pa da dokine, pa da se kaže ne, nisu tako skončali, već su skončali na drugi način. To bi bila neistina. Pa se priče ne mogu dokidati. Uzvišeni Allah tebarak je otala, dakle, u Kur'anu nam govori i priča najljepše događaje, istinito, bil haq, sa istinom. Nahnu nekussu alejke ahsen el kasas bima evhajna alejke hada el Kur'an. Po in kunte min kablihi lemin el gafilin. I mi tebi tako, o poslaniče, sallallahu alejhi wa alihi wa sallam, pričamo najljepše priče i najljepše događaje objavljujući ti ovaj Kur'an. Iako ti prije toga nisi o tim pričama ništa znao. Nahnu nekussu alejke ahsen el kasas. Najljepše priče. Kasas u arapskom jeziku može se kazati na dva načina. Da bude kasas i da bude kisas. Kasas je ono što je istinito. U čemu nema nimalo neistine. Niti mogućnosti da u takvim pričama bude nešto što je neistina. To je kasas i to su kuranska kazivanja. I ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. A kisas to su priče koje ljudi pričaju pa mogu biti bliže ili dalje istini. Ovdje Allah tebareke ve teala kaže i mi tebi govorimo najljepše događaje. U kojoj suri ili na početku koje sure spominje uzvišeni Allah tebareke ve teala ovaj ajet? Na početku sure Jusuf. Da nam ukaže prije te priče i prije toga događaja na vrijednost i važnost ove priče. Pa kaže nahnu nekussu alejke ahsenel kasas. Mi tebi govorimo najljepše priče i najljepše događaje. I uistinu kada čovjek čita suru Jusuf i kada se upozna sa događajima i kada se upozna sa zbivanjima koja su se dešavala sa Jusufom alejselam, vidjet će da ta priča spada bez sumnje među najljepše priče. Dobro. Možemo li mi kazati da je sura Jusuf jedna od najljepših priča. Ili najljepša priča, primjera radi. To bi značilo, to neminovno znači, da su druge priče, da nisu na tom stepenu. Kao što kažemo za Kur'an, da je jedan dio Kur'ana bolji od drugoga. Da li je to pogrešno kazati? Da je jedna kur'anska sura bolja od druge? Nije pogrešno. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Fatiha Al-Fatiha da je najbolja sura. Pa prema tome i mi možemo kazati da je jedan dio Kur'ana bolji od drugoga. Što ne znači da je onaj drugi dio manje vrijedan. Ili da je bezvrijedan, Bože sačuvaj. To je sve Allahova dželešanu riječ. No međutim, uzvišen je Allah tebarek dala je sve odlikovo i učinio je znači stvari jedne na drugima. Uzvišen je Allah azzavodžel nam govori o svome plemenitom vjerovjesniku Jusufu a.s. Ova sura koja je objavljena u Mekki u vrijeme dok su muslimani bili poniženi, potlačeni, proganjani, obespravljivani, došla je kao jedna podrška Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i vjernicima da lakše istraju na pravome putu. Pa kao da se kaže u ovoj suri, o Allahov poslaniče, ti prolaziš kroz teška iskušenja i tvoji vjernici sa tobom, no međutim nisi ti jedini koga je to snašlo. Prije su tebe poslanici prolazili kroz takva iskušenja, pa evo ti priča Jusuf a.s. vidi kako je on prošao kroz svoj život. I na kakva je on iskušenja nailazio. Mi ćemo spomenuti jedan detalj iz sure Jusuf, iz koga možemo uzeti za nas
jako bitnu pouku. A to su riječi uzvišenog Allaha tebareke ve teala: وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته اكرمي مثواه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا وكذلك مكننا ليوسف في الارض. I reče onaj čovjek Egipćanin koji je kupio Jusufa alejselam, reče svojoj ženi: učini njegov boravak prijatnim kod nas, učini da se on lijepo osjeća kod nas, možda će nam koristiti, a možda ga i posinimo. I tako mi Jusufa, kaže Allah tebareke ve teala, učvrsti smo na zemlji. Nama je poznato da je Jusufovo alejselam učvršćenje na zemlji bilo nakon njegovog izlaska iz zatvora, kada je postavljen za ministra financija. Kale inneke lijevme ledejna mekinun emin. Reče mu, kaže, ti si danas kod nas učvršćen, imaš čvrsto tlo i ti si pobjedljiv. Kale dja'alni ala hazaini lam, inni hafidun alim. Kaže, učini me da ja budem odgovoran za imetak i za te financije. Ja sam u istinu čuvaran, ja sam u istinu čuvaran i ja sam učen. وَكَذَلِكَ مَكَنَّا لِيُوسُفَ فِلَوْتِ. I nakon toga kaže Allah tebareke ve teala: i tako mi učvrsti smo Jusufa na zemlji. Ovo je pravo učvršćenje. Dobro, šta je onda ono prvo učvršćenje koga Allah Dželšanu spominje? Kakvo je to učvršćenje? Jusuf alejhiselam izišao sa svojom braćom, bacili ga u bunar, nailazi karavana, kupuju ga za nešto mizerno, daleko od svojih roditelja. Kakvo je to učvršćenje onda? Allah tebareke ve teala pored toga kaže: i tako mi Jusufa učvrstiš smo na zemlji. Ovo prvo učvršćenje koga Allah tebareke ve teala ovdje spominje odnosi se, draga moja braćo i cijenjene sestre, na ljubav ovoga vladara Jusufovog prema Jusufu. Što znači da je Jusuf još kao dječak mali ušao u srce svoga vladara, da ga je zavolio. I kaže: tako mi Jusufa učvrsti smo na zemlji. Zavolio ga taj njegov vladar i to je bio jedan vid, ili to je bio početak ili temelj na kome su se gradila daljna učvršćenja Jusufa alejhiselam. I to je pravo učvršćenje. Nije čovjek učvršćen na zemlji i nije ponosan ako ga se ljudi boje i on vlada, nego je ponosan i učvršćen na zemlji kada ga ljudi zavole i kada uđe u ljudska srca i kada ti isti ljudi budu spremni da ginu za ideju koju on zagovara i koju propagira i koju poziva. E, to je pravo učvršćenje. To je pravo učvršćenje. Jer oni koji ga se boje, oni će mu biti pokorni dok on drži snagu u svojim rukama. No međutim, dok osjete prvu priliku, ili će mu se osvetiti, ili će, znači, izići iz te pokornosti. Neće mu biti pokorni. I zato je pravo učvršćenje da ljudi zavole muslimane i da zavole one koji govore o islamu i da im se onda odazivaju. Jer je to odaziv sa ubjeđenjem. Nije odaziv pod strahom. Vidimo ovdje isto tako da je ulazak u zatvor jedan od puteva da čovjek bude učvršćen na zemlji. I tako je bilo sa brojnim islamskim učenjacima. Od imama Malika, imama Ahmeda, šehhul islama Ibn Tejmije i brojnim drugim. Završavali su u zatvorima da bi ih uzvišeni Allah tebareke ve teala ojačao, da bi nakon toga mogli pristupiti svojoj misiji. I svakako da čovjek na ovome putu ne treba gledati svoju ličnu korist. Pogledajte Jusufa alejhiselam. Kada su došli da ga izvade iz zatvora, kaže: neću izići. Nego se kaže: idi, vrati svome vladaru pa ga pitaj šta je bilo sa onim ženama koje su spletkarile. Pa su svoje ruke porezale kad su vidjele Jusufa alejhiselam. Zamislite koju je to Allah tebareke ve teala dao ljepotu Jusufa alejhiselam, da su žene rezale svoje ruke i krv curija, nijedna ne osjeti da se porezala.
kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je Allah te bareke ve teala dao Jusuf alejhi selam pola ljepote. Svim ljudima pola ljepote, a Jusuf alejhi selam pola. Zato kogod umisli o sebi da je lijep, neka zna da nije lijep kao Jusuf alejhi selam. Porezale svoje ruke, nisu to osjetile. Pa kaže Jusuf alejhi selam, vrati se svome gospodaru, pa ga pitaj šta je sa tim ženama i njihovim spletkama koje su činile, jer meni nije samo cilj da ja iziđem iz zatvora. Cilj je meni da iziđe istina na vidjelo i da se zna istina. Vidimo znači da je ovdje Jusuf alejhi selam gledao korist dina i vjere i dave, a nije gledao svoju ličnu korist da se on samo izvuče iz zatvora. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, kaže tako mi Allaha, da sam ja bio na Jusufovom mjestu i da mi je tako došao poslanik, misli se na toga koji je došao da traži Jusufa da iziđe, kaže ja bi se odazvao. Ovo ne znači nikako da je Jusuf alejhi selam bolji od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nikako. No međutim ukazuje ovdje Allahov vjerovjesnik alejhi salatu ve selam na strpljivost i izdržljivost Jusufovu alejhi selam. I tako je bio i naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. Nije gledao svoju ličnu korist i svoj interes, već je gledao znači korist dina i vjere. Gledao je korist dina i vjere. Pa bileži Ibn Hibban u svome sahihu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da je rekao. Bileži Ibn Hibban u svome sahihu od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu da je rekao, prošao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme sa Abdullahom ibn Abdillahom ibn Ubejom ibn Selulom pored njegovog babe, pored babe ovoga Abdullaha koji se također zvao Abdullah ibn Ubej ibn Selul, glava munafika u tadašnje vrijeme. Kada su prošli pored njega, kazao je Abdullah ibn Ubej ibn Selul, taj munafik, kazao je gabbere alejna ibn Ebi Kepše. Uništi nas, upropasti nas i svako nam zlo nanese ovaj ibn Ebi Kepše. Ko je ibn Ebi Kepše? Hoće kazati da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali ko je taj Ebu Kepše? Ebu Kepše je djed poslanikove sallallahu alejhi ve sellem nane. Pa Arapi kada su htjeli da nekoga ocrne i da ga po pogrbnom spomenu, onda bi ga pripisali nepoznatom djedu. Pa se hoće kazati, ne zna se ko je taj čovjek. Ne zna se ko je njegovo porijeklo i ne zna se odakle je potekao. A kod Arapa je najbitnije porijeklo čovjeka. Da njegovo porijeklo bude ispravno i čisto. Da je iz uglednih plemena i tako dalje. Pa je kazao Gabbere alejna ibn Ebi Kepše. Svako nam je zlo nanio ovaj ibn Ebi Kepše. Kada je to čuo Abdullah, sin ovoga Abdullaha, koji je bio munafik, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, a njegov sin je također zvao se Abdullah, rekao je, وَلَّذِي أَكْرَمَكْ وَأَنْزَلَ عَلَيْكَ الْكِتَابِ, rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, إِنْ شِئْتَ أَتَيْتُكَ بِرَأْسِ إِنْ شِئْتَ أَتَيْتُكَ بِرَأْسِهِ, kaže tako mi onoga koji te je počastio i koji te je odlikovao i koji ti je knjigu spustio, o Allahu poslaniče, ako hoćeš, kaže, ja ću ti donijeti njegovu glavu. Otiću i osjeći glavu svome babi i donijeti ti. Zbog toga što je uvrijedio poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pa je rekao Allahov vjerovjesnik, alaihi salatu wa sallam, la, walakin bir ebak wa ahsin suhbete. Nemoj. Već budi dobar prema svome ocu, dobročinstvo mu čini i lijepo prema njemu postupaj. Jer svako onaj ko uvrijedi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, zaslužuje da bude ubijen. Da ga uvrijedi direktno ili indirektno, zaslužuje da biva ubijen. I ne koristi mu pokajanje. Taman se pokajao na dunjaluku nakon što je uvrijedio Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, mora biti ubijen. Ako se iskreno pokajao, to će mu pokajanje koristiti kod Allaha tebareke ve teala na sudnjem danu. No međutim, ovdje na dunjaluku mora biti ubijen. Pa kada se napiše u jednoj islamskoj zemlji veliki naslov u novinama, Muhammed veliki ljubavnik.
tu treba da bude ubijen od direktora te štamparske kuće do onoga radnika koji radi. Svi trebaju ići na vješala. Zato što su svi odgovorni i svi su učestvovali u napadu na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed veliki ljubavnik. Šta znači ljubavnik? Nemoralnik. Volio žene, volio nemoral i širio nemoral. To znači to. To se time hoće reći. Neće se time poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuti po dobro. Pa trebaju da svi završe na vješalima. I složni su učenjaci ehlu sunnata wal džemata da onaj ko uvrijedi poslanika sallallahu alejhi ve selleme mora se ubiti. Ako se pokaje iskreno, imaće kod Allaha dželešanu inshallah taala primljenu teobu, no međutim na dunjaluku mora mu biti ta kazna. Da bude pouka svima onima koji budu pomišljali ili zamišljali da mogu dirati u hurmet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa bileži imam En-Nesai u svome sunenu i El-Bejheqi da je jedan od ashaba ubio svoju ženu. Pa su je našli bačenu na raskrsnici. Nisu znali ko je ubio. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme okupio ashabe i kazao im: Allahom preklinjem čovjeka kod koga ja imam svoje pravo. Neka kaže ko je ubio ovu ženu. Neka se javi onaj ko je ubio ovu ženu. Pa je ustao jedan slijepac i prišao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kako se kaže u toj predaji, taqama al-a'ma min bayni sufufi yataldalu. Pa je ustao taj slijepac uznemireno u strahu provlačeći se između safova i došao je pred poslanika sallallahu alejhi ve selleme i kazao: ja sam je ubio, o Allahov poslanice. وهي زوجتي انا قتلتها وهي زوجتي ولي منها ولدان كلؤلؤتين يا سمي ابي الله فصليت انا هي моя жена а имам од ње два сина као два бисера али те она вријеđала Аллаху посланиче говорила је о теби погрдно па сам ја говорио да то не чини но међутим каже она се није хтела проћи па те је синоћ каже споменула по злу па сам каже узео нож и убио је па кућеш је убити Čovječe, imaš dvoje djece, dva sina, ko će te služiti? Ti si slep čovjek. Hoće li te druga htjeti? Kako ćeš je ubiti? Hurmet poslanika, sallallahu alaihi wasallam, je kod ashaba prelazio sve. I voljeli su poslanika, sallallahu alaihi wasallam, više od samih sebe, i od svoje djece, i od svoga poroda, i od žena, i od svega na dunjaluku. I zato su bili spremni da žrtvuju sve zbog poslanika, alaihi salatu wasallam. Pa kaže Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme: Ana ashhad an damaha hadal. Ja kaže svjedočim da je njena krv halal i da je ona trebala da bude ubijena. Zato što je uvrijedila poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ovaj dakle munafik Abdullah ibn Ubej ibn Selul uvrijedio je poslanika sallallahu alejhi ve selleme govoreći prvo da je on nered izazvao među Arapima, tadašnjim mušicima, i druga stvar, pripisao ga je nepoznatom djedu, želeći ga također time uvrijediti. No međutim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme pored toga nije dozvolio da taj čovjek bude ubijen. Nije dozvolio njegovom sinu Abdullahu da ga ubije. A razlog zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to zabranio, došao nam je u drugom hadisu, u kome se navodi da je ovaj Abdullah ibn Ubej ibn Selul rekao: لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن لعز منها لذل. Kada se mi vratimo u Medinu, sigurno će oni koji su jaki istjerati one koji su nejaki. To jeste da će munafici istjerati vjernike, mu'mine. Pa je kazao Omer radijallahu ta'ala anhu: o Allahu poslaniče, pusti me, kaže, da mu glavu odsječem. Pusti me da ga ubijem. Pa je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: nemoj to činiti. Hatta la yakuna an-nas anna Muhammadan yaqtul ashabe. Da ne bi ljudi pričali kako poslanik ubija svoje ashabe. Jer neće ljudi shvatiti šta je hikmet i šta je mudrost ubista toga čovjeka. A on je bio najpreči da bude ubijen. Jer je povrijedio poslanika sallallahu alejhi ve selleme i u njegovoj časti, u njegovoj porodici, pa je optužio Ajšu radijallahu ta'ala anha za nemoral. Dakle, na putu širenja dave čovjek treba da gleda interes islama. To je prvo. Interes islama uvijek mora biti na prvom mjestu.
Jer, braćo, kada nestane ove dave, bolje da nestane i nas. Kada nestane dina i vjere i kada nestane pozivanja vjeri, onda bolje da nema ljudi na zemlji. A kada damo ovoj davi i kada damo našem misionarstvu njegovo pravo koje zaslužuje, onda će sigurno doći bolja vremena. I onda će se hal i stanje muslimana promijeniti. To je neminovno. I ne treba da nas na ome putu, draga moja braćo, zastrašuju ove nevjerničke pogani i horde koje su čvrsto odlučile da unište muslimane. To neće nikada učiniti. Ali to je njihova odluka. I ka tome hitaju i žure i to se vidi iz njihovih postupaka. Ne treba da nas zavara njihov napredak tehnički, materijalni, politički i bilo kakav drugi. Oni se svi bore protiv istine. A Allah te barak je otela pomaže istinu. I njegovi meleki pomažu istinu. I sva Allahova dželešanu vojska koja je na nebesima i na zemlji pomaže istinu, a oni se bore protiv te istine. Pa se ne mogu boriti. Ko je taj ko se mora boriti protiv Allaha te barak je otela i protiv njegovih vojski? Oni se bore. Jem kurune u jem kurullah. Wallahu hayrul makirin. Oni spletke čine, a i Allah ima spletke čini. A ko to bolje od Allaha Đelešanu čini spletke? Pa će oni biti na kraju od onih koji su propali. Ne mora čovjek kazati, ne treba kazati, oni imaju satelite, pa vide pomoću tih satelita knjigu koju ti čitaš, čita s tobom knjigu koju ti čitaš u svojoj kući i slično tome. Jeste, oni imaju dosta toga. Ali je to sve napravljeno na batilu. I da bi se time spriječavali ljudi od istine, pa će na kraju i konačno sa ti stvari koje prave i koje grade i koje izmišljaju biti batil. Da će završiti u batilu i da im neće koristiti. Šta je koristilo Americi od njene snage i njene moći koje je imala? Do sada. Ni u jedan jedini rat Amerika nije ušla pa da je izišla kao pobjednik. Nikad. Ni u jednom ratu nije izišla kao pobjednik. Jer se ne pobjeđuje u ratu da se uništi jedno mjesto, jedan grad ili jedna zemlja i da se ostavi pustoš. To nije pobjeda. Pobjeda je kada prođe vojnička čizma. Tada je pobjeda. A to Amerikanci nigdje nisu napravili. Pogledajte šta je bilo u Vijetnamu. 7 miliona tona su bacili eksploziva na Vijetnam. 7 miliona tona. I opet, šta je bilo? Pamtit će Vijetnam do sudnjeg dana. Dok se spominje Amerika, pamtit će Vijetnam. Nikad ga neće zaboraviti. U Somaliji su doživjeli poraz kakav nisu nigdje doživjeli. Ljudi koji nemaju ni hrane, ni vode, ni lijekova, nema ništa čovjek. Ima kostur koji je obavijen kožom. Koji samo živi. Koji su se borili na osnovu one plemenske pristrasnosti. To je bila njihov, to je bio njihov motiv, njihov temelj njihove borbe. Borili su se za svoje plemstvo. Da su se borili u ime dina i u ime vjere, vjerujte, braćo, da biste gledali logorske, one somalijske vatre po Njurku kako se pale. Ne bi više bilo spomena Americi. Samo da su se borili, rastrgali bi ih kao vukovi. Da su se borili na osnovu dina i vjere. Ali nisu. Tako da gdje god da uđe ta zemlja u rat, koja je danas svjetski policajac, glumi svjetskog policajca, iziđe kao poražena. Nigdje nije pobjedio. Zato što se bore protiv istine. Allah, te barak je otala, ne podržava zemlju koja se bori protiv istine. Koja nasilje čini drugima. Šejhul Islam Ibn Tejmije je rekao, zemlja koja je nevjernička, a pravedna, po bar ovim nekim dunjalučkim, ovosvjetskim kriterijima, njoj će Allah Želšanu zapisati opstanak. I ona će opstati. Jedno vrijeme bar. A zemlja koja je nepravedna, taman bila muslimanska i vladao musliman i htio vladati po Kur'anu i po sunnetu, a nepravedan neće opstati. Jer Allah je nepravdu i nasilje zabranio sebi i zabranio ga ljudima. I ne trpi nepravdu i nasilje. No međutim, zbog čega mi uvijek kada govorimo o ovim stvarima, zaboravimo jako jednu bitnu stvar. A to je da Allah tebareke ve teala određuje ljudima
šta će im se desiti. I on određuje i određuje je kader. Ne određuju ga oni. Zar nije Allah tebarak i otala rekao Wallahu galibun ala emrihi walakinna ekthara nasi la ya'lam. Za Jusuf alaihissalam. Allah Dželešanu određuje i on čini šta hoće, no međutim većina ljudi ne zna. Šta ne zna većina ljudi? Većina ljudi nije ubjeđena da to Allah Dželešanu tako čini. Zna to većina ljudi. Ali nema jekina u svome srcu da to Allah Dželešanu tako čini. Pa se onda oholi i čini ono što je Allah Dželešanu zabranio. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ إِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا إِنَّ رَبِّي عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Nema ništa živo na zemlji što se miče, a da Allah Dželešanu ne drži i ne upravlja sa tim što se miče. Uistinu moj gospodar pravedno postupa. Allah Dželešanu određuje robovima kader i šta će im se dešavati. I on pomaže vjernike. Spomenut ću vam jednu priču koja se desila 70. godina u Egiptu. U to vrijeme muslimani su bili ponižavani na različite načine. No međutim, najgore su prolazili oni koji su klanjali. Koji su dolazili u džamije da klanjaju. Oni su bili najveći zločinci. Jer zločin je bio to što dođu u džamiju da klanjaju. Pa je jedno jutro jedan od muslimana vjernika koji je pazio na Allahove Dželešanu granice otišao da klanja sabah namaz u džamiju. Pa je iz te džamije završio u zatvor. Njegova žena kod kuće je ostala sa djecom i bila je još trudna. Dan, dva, tri, sedmica, dvije, ne zna ništa o svome mužu. Kada je na kraju mjeseca, kada je otišla da podigne svoj lični dohodak iz škole gdje je radila, kazali su joj, ne možeš dobiti plate. Kaže, što? Kažu, zato što je tvoj muž priveden. Zato što je u zatvoru, ne možeš dobiti plate. Tu je saznala da je njen muž u zatvoru, prije toga nije znala gdje. Pored toga poniženja, da obustave lični dohodak ženi, a kakve ona veze ima sa mužem. Ako je on već zgriješio što je došao u džamiju da klanja i počinio veliki prestup, onda kaznite njega. Zbog čega dirate u ženu i djecu? Ne. Ni ona nema pravo na svoj lični dohodak. Ako bi slučajno otišla u neku kuću da se vidi da je otišla tražiti pomoć ili bilo šta drugo, da razgovara neko sa njom, taj bi isti završio u zatvor. Šta znači to? Zatvorim ti muško, staratelja, ne dobijaš lični dohodak koga si pravedno zaradio ili zaradila, ne može niko s tobom razgovarati, niti ti imaš pravo da se nekim razgovaraš. To znači, sjedni i čekaj Allahov eđel da umreš, ništa drugo. Pa je žena počela da ide od kuće do kuće, da čisti bogatašima, ne bi li kako prehranila tu djecu. Njen muž kada je otišao na sabah namaz u svojoj kući nije ostavio nego nešto sitno od imetka, pa je dala to svome sinu i kazala idi nam kupi nešto od hrane. Pa je otišao i u putu izgubi te pare. Pa je došao pred taj dućan ili tu trgovinu, taj restoran gdje je trebao da kupi hranu i sjeo i plako. Pa ga je upitao vlasnik zbog čega plačeš, kaže sa mojim se bavom desilo tako i tako, a ja sam, kaže, izgubio pare koje mi mama dala da kupim hranu. Pa je kazao taj vlasnik toga restorana, te trgovine, kaže svaki dan dođi, imaš ti i tvoja majka i tvoja porodica, imate besplatno ručak kod mene, a tvoj babo kada iziđe iz zatvora, naš ćemo dvojica imati račun. Tvoj će babo sve snijeti te dugove. Također pekar koji je bio pored njega kazao istu stvar. Dođi, kaže, svaki dan uzmaj kruh, a tvoj babo kada iziđe iz zatvora, kaže, on će znači podmiriti sam taj dug. I tako je žena živjela, no međutim imaju hranu, ali nemaju i za druge stvari, nemaju na primjer za lijekove. Pa se jedne večeri razboljelo to dijete, to novorođenče, što ona bila trudna s tim djetetom kada je njen muž priveden, razboljelo se i ona ne može nikuda, niti ga može nositi doktoru, niti može pozvati doktora, jer nema žena, znači sredstva da plati te troškove.
No međutim, kada je bila ponoć, kada se najviše povećala temperatura djeteta, neko je pokucao na vrat. Otvorila je vrata i vidjela da doktor stoji pred vratima. I upitao je taj doktor, kaže, ima li u ovoj kući bolesnik? Kaže, ima. Pa je ušao, pregledao dijete i dao mu lijekove i izišao i stao kod vrata i čeka da mu se plati. Pa kaže žena, šta čekaš ti sada? Kaže, čekam da mi se plati. Kaže, ja nemam para da platim. Pa je ukorio i uvrijedio je i kazao je, zbog čega se onda zvala doktora? Kaže, tako mi Allah, ja nisam zvala doktora. Kaže, zar ovo nije ulica ta i ta i broj kuće to i ta i ta? Kaže, jest. Zar ovo nije drugi sprat? Kaže, jest. Zar ovo nije ta i ta porodica? Kaže, ne. Kaže, to je porodica ova preko puta. To je, kaže, ova porodica preko puta. Oni su zvali doktora. E sada vi meni kažete, ko je taj ko je toga doktora doveo pred vrata te žene miskinke koja nije imala nikoga da mu se poželi da traži pomoć osim Allaha te barakata. Ne ima ništa na zemlji što se miče, a da Allah Žešanu ne drži, kako se kaže u ovom ajetu, za njegovu kiku i upravlja sa njim. Pogledajte priču koju spominje imam Zehebi u svome dijelu Sijeru Alaminu Bela od imama Ahmeda. Kaže, kada su ga priveli da ga bičuju, vezali su mu ruke i bičevali ga, pa je, kaže, pukao njegov kajiš. Opasač koji držao njegove hlače, pa je pukao. I kaže, svi smo pomislili, sad će da spadnu hlače imamu Ahmedu. A to bi bio za mu'mina, vjernika, najveći poraz, da se ukaže njegov avret. Može trpiti bičevanje i niko nije kazao da je to poraz i da je to bila sramota za imama Ahmeda što je bičevan. Ne, nije, to je čast nama svima da spomenemo da su imali učenjake koji su tako nešto trpili. No međutim, bio bi pravi poraz i nesreća da se pokaže njegovo stidno mjesto. A najviše su čuvali svoje stidno mjesto. Pa kažu, i svi smo, kaže, pomislili da mora se ukazati to stidno mjesto. No međutim, kažu prisutni, tako nam Allaha, njegove, znači taj izar, njegove te pantalone koje imao, kaže, nisam ni pomjerila nikuda. Neće uzvišeni Allah te barak i utala osramoti mu'mina vjernika, ako je mu'min hakan. Ako se istinski osloni na svoga gospodara te barake utala. Pogledajte priču Musa alejhiselam. Allah uzvišeni azze ođel, kada je htio da uništi faraona, poslao mu je dijete u kolijevci da ga uništi. Da pokaže najvećem zločincu svih vremena koji je izgovorio za sebe, fahashara fanada faqala ana rabbukum la. Skupio ljude, sazvao sve što ima od ljudi, kazao, vi nemate drugog boga mimo mene. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i. Fa idha khifti alayhi falqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. U ovome ajetu uzvišeni Allah tebareke ve teala govori nam čudne stvari. Navodi u ovome ajetu dvije naredbe, dvije zabrane i dvije radosne vijesti. Wa uhayna ila ummi Musa an radi'i. I objavili smo Musaovoj majci da ga doji. Prva naredba da ga doji. Fa idha khifti alayhi falqih. A kada se pobojiš za njega, baci ga. Baci ga, druga naredba. Dvije naredbe. Dvije zabrane. Wala tahafi wala tahzani. I nemoj se bojati i nemoj žalostna biti. Nemoj se bojati, jedna zabrana. I nemoj žalostna biti, druga zabrana. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Mi ćemo njega tebi sigurno vratiti, jedna radosna vijest. Doći on tebi nazad, nemoj se bojati. I još radosnija i najradosnija vijest, wa ja'iluhu min al-mursalin, i učinit ćemo ga da bude poslanik. Jer ne može čovjek na dunjaluku dobiti vrijedniju ulogu i vrijedniji posao toga da bude poslanik. To je nešto što je najvrijednije. U redu. Uzvišeni Allah te barake od tala kaže ovdje, nemoj se bojati i nemoj se nažalosti. Je li to logično? Po logici. Je li može biti logično da žena baci svoje dijete, novorođenče, u more i da se ne plaši, da se ne boji? To duda od prirode čovjeka. Wa asbaha fuadu ummi Musa fariga. I postade srce Musaove majke prazno. In kadet le tubdi bihi laula rabatna ala qalbiha li takuna min almu'minin. Skoro da je htjela kazati i da se oda. Samo što još nije kazala, pa ja sam njegova majka. Ali mi učvrsti smo njeno srce da bi bila prava vjernica. Pa se odazvala Allahu te barake ve taala zabrani,
pa se nije bojala i nije žalostila, pa je Allah tebarak je oteana vratio njoj Musa alejhiselam. I tako je, braćo, sa vjernicima. Onaj ko na dunjaluku sluša Allahove tebarak je oteana naredbe, kloni se njegovih zabrana, boji se Allaha dželešanu ovdje, neće ga se bojati tamo. To potvrđuje hadis Šeddada ibn Uvejsa, koga bilježi Ebu Nuaym u El-Hilije i Abdullah ibn Mubarek u svome dijelu Ez-Zuhd sa dobrim lancem prenosilaca, u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: neću svome robu spojiti na dunjaluku dvije sigurnosti i dva straha. Ako me se bude bojao na dunjaluku, neće me se bojati na ahiretu. A ako bude siguran i bezbjedan na dunjaluku, ne bude imao tog straha, kaže, bojat će me se sigurno na ahiretu. Tamo će me se bojati. E zato vjernik, da ga moje braće, trpi ovdje. Trpi ovdje na dunjaluku da bi zaslužio Allahu tebareke tala milost i njegove džennete na ahiretu. E to je ono što nevjernici ne mogu shvatiti. Zato šejhul islam ibn Kajim, kada je pitan zbog čega to vjernici nisu uvijek gornji, zbog čega oni nemaju uvijek pobjedu, jasno, nego ponekad i vjernici izgube, pa kaže: zato kada bi vjernici non stop bili pobjednici, onda bi mnogi koji slijede neistinu pripojili se vjernicima i išli uz vjernike, pa bi dobili sva ona dobra koja dobiju vjernici. A oni ne zaslužuju da budu uz vjernike. Pa onda Allah što njima učini fitne time i iskušaj da oni kažu: pa vidite, muslimani, ako su oni pravi Allahovi dželešanu robovi i miljenici i vjernici, zbog čega je onda Allah što oni iskušava? Pa bijaju ubijani, protjerivani, obespravljeni i tako dalje. Pa to uzmo i sve za dokaz da vjernici, mu'mini, nisu na istini. Pa neće da slijede tu istinu. Hoće Allah te barek dala da njima učini, znači, tim događajima kroz koje prolaze muslimani, da im učini to fitnetom. Mi živimo, draga moja braćo, u teškim vremenima. I nema razilaženja danas među dvojicom muslimana koji imaju i trun imana u svome srcu da se najveća nepravda čini muslimanima. I da muslimani prolaze danas kroz teška iskušenja. No međutim, ta iskušenja vjernik treba shvatiti kao dobro. Kao hajr. Jer ako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kao najbolji rob bio iskušavan, onda će biti iskušavani sigurno svi oni koji dolaze nakon njega. Naši roditelji, naši preci su prošli i vidjeli sve vrste iskušenja, odnosno poniženja, bolje kazati. Nema poniženja koje su krojili komunisti i ateisti, a da ga nisu okusili. Da nisu okusili gorčinu tih poredaka. A ostavili nas sa druge strane kao jetime. Da se sami borimo. Pa Allah te barak je otela iz svoje milosti prema nama, daje nam od iskušenja ono što možemo podnijeti. Jer zna, a za ođel, da nam da iskušenja koja ne možemo podnijeti da bi se slomili i da bi stali. Da bi ostavili svoju vjeru. Pa nam daje od iskušenja onoliko koliko možemo podnijeti. I hoće kroz ta iskušenja da nas ojača. Jer čovjek koji vidi iskušenja i koji doživi iskušenja, on izlazi iz tih iskušenja jači i čvršći. Jer vidjeti i čuti nije isto. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Hakim, Imam Ahmed sa ispravnim lancem prenosilaca: lejsel habaru kel muajene. Nije isto čuti i vidjeti. Inna Allahe azza wa jel ahbere Musa bima sana qaumuhu fil ijl falam yalqi alwah falamma ayana ma sana'u alqa alwah fankasara. Allah dželle šanuhu je obavijestio Musa alejhiselam o onome što je učinio njegov narod, kako su počeli obožavati tele. Pa nije Musa alejhiselam bacio ploče, ali kada je vidio kako obožavaju tele, tada je bacio ploče pa su se polomile. Musa a.s. čuo i dobio haber i vijest šta čini njegov narod, pa se nije razljutio. Ali kada je to vidio svojim očima, kako tele obožavaju, onda je bacio ploče pa se polomio. Vidjeti i čuti nije isto. Zato mi kažemo ešhed. Ešhedu en la ilaha illallah. Ešhed. Ešhed u arapskom znači vidim.
Alimul gajbi vo šehade. Alim onaj koji zna. El gajb nevidljivo. A šehade je javno. Viđeno. Pa mi kažemo ešhed. Svjedočim da nema drugog Boga. Kao da kažem kao ja vidim Allaha Želešanu. Svjedočim da nema drugog Boga Allaha jer ga ja vidim. Zato kažemo ešhed. Jer vidjeti i čuti nije isto. Mi sebi često, draga moja braćo i cijenjene sestre, postavljamo pitanje kako da iziđemo iz ove teške situacije u kojoj se nalazimo. Ili bolje kazati, šta da mi učinimo da se ova situacija popravi. Jer sigurno jedna mala skupina ljudi ne može riješiti problem umeta. Ali može biti jedna skupina koja će raditi na poboljšanju stanja tog umeta. Kažemo, moraju se vratiti muslimani menheđu i putu Allahovih poslanika. Od svoje terbije, svoga odgoja, svoga imana i svoga vjerovanja i od svoga rada za din i za vjeru. Ulaganja, požrtvovanja na Allahovom dželešanu putu. Da budu muslimani u ovim vremenima kao što su bili poslanici koji su slani svojim narodima. Pa je svaki poslanik dobio od kuveta i snage ono što mu je trebalo da poziva svoj narod. Kaže Allah dželešanu za Jusufa alejhiselam: "Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma." I kada je Jusuf alejhiselam dostigao svoju snagu, mi mu dadosmo mudrost i znanje. Kada je Jusuf alejhiselam dostigao svoju snagu, mi mu dadosmo mudrost i znanje. A kaže Allah tebareke ve teala za Musa alejhiselam: "Walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma." Kada je Musa a.s. dostigao svoju snagu i kada je stasao. Kada je sazrio, mi smo mu dali mudrosti za nje. Šta je razlika između ova dva ajeta? U prvom se kaže, walemma belaga je šuddehu, atejna hukmanu ilma. A u drugom, walemma belaga je šuddehu, uesteva, atejna hukmanu ilma. Pa je dodana još jedna riječ kod Musa a.s., a to je kada je stasao, kada je sazrio. Zašto? Zato što je Musa a.s. poslan najvećem nepravedniku koji je boravio na zemlji. Faraonu. Najvećem zločincu. Dok misija Jusufa a.s. nije bila te prirode. Pa je kod Musa a.s. trebalo sazrijevanje, jedna dozrilost. Koju je dao Musa a.s. Bojao se. Inni jehafu jaktulun. Ja se bojim da me ne ubiju. Fa haređe minha haifen jetarakab. Izlazi sav preplašen u strahu iz tog grada njihovog. Strah od faraona i od njegovih vojski, da ne bude ubijen. Pa je Allah tebarek tela zbog toga dao Musavu alejhiselam ono što nije dao Jusuf alejhiselam. Dakle, draga moja braćo, vratiti se menheđu Allahovih poslanika. I ugledati se na Allahove poslanike. Kako su oni to širili vjeru? Kakav su oni to sabr imali pri širenju vjere? Jer sabr ima svoje stepene. Nije sabr da se čovjek samo strpi u nevolji. Sabr može biti da se čovjek strpi u nevolji. Može biti da se čovjek strpi u ibadetu. I može da se strpi čovjek od griješenja. To je sve sabr. Pa da čovjek ima sve te vrste sabra, jer su najpotpunijeg sabra bili poslanici Allahovi tebareke ve teala. Pogledajmo hadis koga je zabilježio ima Muslim u svome sahihu, Ibn Hibban i drugi, od Hanzale i od Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhuma, da su došli kod poslanika sallallahu alaihi wasallam i rekli: o Allahu poslaniče, mi kada se nalazimo sa tobom i kada boravimo u tvome društvu, naš se iman poveća i osjetimo jedan rahatluk u našim grudima. No međutim, kada se vratimo svojim kućama i svojim ženama, onda žene traže svoj udio, djeca traže svoj udio, čak da je ovaj Hanzale kazao nafeka Hanzale. Kaže ovaj Hanzale, kaže munafik. Ja nisam više musliman, ja sam munafik. Kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem sam ovakav, a kada se vratim svoje porodici, kaže ja sam drugi čovjek. Pa je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: tako mi Allah, da ste vi kod svojih kuća u onome halu i u stanju u kome se nalazite kada ste kod mene, kaže, vama bi dolazili meleki, pa bi se rukovali sa vama u vašim posteljama i po vašim putevima. Kad dođeš da spavaš u postelju, dođe Džibril, rukuje se s tobom.
selam te nazove. Iziđeš ujutro na put, Džibril te presretne i opet ruku pruži. E da ste vi, kaže, takvi u svojim kućama i da uvijek ostanete na istom stanju i u istom halu, vama bi se rukovali meleki. Ovo svakako ukazuje da iman čovjeka raste i opada. Iman čovjeka raste i opada i to je akaid ehlu sunneta vol džemata. Pa zato čovjek mora nastaviti, draga moja braćo i cijenjene sestre, da ojačava svoj iman, da povećava svoj iman novim saznanjima u vjeri i da primjenjuje te stvari koje je saznao. Jer islamski učenjaci kada su pitani koliko čovjek poznaje o vjeri, kazali su, između ostalog to se navodi od Alije radijallahu anhu, da je rekao čovjek poznaje od vjere onoliko koliko primjenjuje. Pa bolje je poznavati jedan ili dva ili pet propisa i primjenjivati ih, nego poznavati stotine propisa, a da to samo bude teoretsko poznavanje. Jer ova vjera je teorija i praksa. I drugačije se ne prihvata kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Ovim sam htio, draga moja braćo, da ukratko ukažemo ili da spomenemo neke bitnije tačke koje se odnose na postupke vjernika u današnjim vremenima. Kako treba da postupa, kako treba da se ophodi i da na kraju, kada vidi da ne može da se suprotstavi snagi ili iskušenjima koja ga snalaze, da onda se strpi, a uzvišeni Allah te barak je taj koji otklanja sa vjernika njihove tegobe. Molim uzvišenog Allaha azza wa džel da nas pouči našoj vjeri, da popravi naša stanja, stanja naših porodica, da ojača i pomogne sve borce na njegovom putu koji se bore za uzizanje Allahove dželešanu riječi, da porazi nevjernike i njihovu silu, da raskomada njihovo prividno jedinstvo i rasparča ga i da ih učini ganimetom i plijenom muslimanima. Wa sallallahu ala nebina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.